Epidemiološka situacija u Novom Sadu je pogoršana, a najveći broj naših sugrađana koji su pozitivni na COVID-19 su oni koji dolaze sa letovanja iz Crne Gore, Grčke i Turske ili sa nekog masovnog okupljanja, kažu u Domu zdravlja Novi Sad. U posljednja 24 sata u našem gradu zabeleženo je 39 novih slučajeva zaraze koronavirusom od pregleda na 102 pacijenta. Danas je data saglasnost i date su smernice za davanje treće doze vakcine. To su sve one osobe kod kojih je prošlo davanja posljednje druge doze vakcina više od šest mjeseci. Naravno, po preporukama su tu prvo one najugroženije grupe, to su hronični bolesnici, tu spadaju srčani, plućni bolesnici, onkološki pacijenti i tako dalje. Dom zdravlja Novi Sad je kao u svih ovih prethodnih mjeseci što se tiče same vakcinacije spreman da to od sutra i počne da sprovodi. Kada je reč o vakcinaciji, u Novom Sadu je prema rečima Bojata imunizovano više od 200.000 građana, što je više od 50% sugrađana. Vakcinisano je i oko 63% zaposlenih u Domu zdravlja. Tokom ovih letnjih mjeseci dnevno je, dodaje Bojat, davano oko 200 doza, a u ponudi su Pfizer, Sinopharm i AstraZeneca vakcina, dok Sputnika ima uglavnom samo za druge doze. Tu se preporučuje Pfizerova vakcina kao treća ili Moderna, kao treća doza vakcine. Međutim, tu treba svakako voditi računa, ima ljudi kojima je već istekao, ima naravno više od 6 mjeseci kako su primili vakcinu ili imaju na nekom kontrolnom pregledu, imaju nizak ili nemaju antitela. Međutim, treba računati svakako na postojanje memorijskih antitela i na taj način postoji jedna grupa koja je sigurno i na taj način zaštićena. U posljednje vrijeme je, prema njegovim riječima, bilo dosta interesovanja roditelja za vakcinaciju dece od 12 do 15 godina. Deca od 12 do 15 godina se vakcinišu tako što moraju prvo da se jave nadležnom pedijatru. Nakon adekvatnog pregleda te dece i izdaje se potvrda o saglasnosti da tako dete može da se vakciniše i oni se upućuju u neki od vakcinalnih punktova, naravno u pratnji roditelja. Deca preko 16 godina nemaju potrebu za takvim pregledom, to jest ne postoji zakonska obaveza za pregledom pedijatra, nego mogu da se jave u bilo koji od naših vakcinalnih punktova. Bojat dodaje da nije u planu ponovo aktiviranje Novosadskog sajma u svrhu vakcinacije. Ekipe Doma zdravlja građane vakcinišu u ambulanti na Novom Naselju, tržnom centru na Bulevaru Oslobođenja, u vakcionalnom autobusu koji svaki dan menja lokaciju, a u toku su razgovori o dobijanju stalne lokacije u centru grada, kao i otvaranju punktova u još nekim ambulantama.